Za početak hoću da se osvrnem na današnji dan, 15. maj. Još 1993. godine na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija odlučeno je da se 15. maj proglasi za dan porodice. U cilju osnažavanja porodice kao institucije. Verovatno se procenilo, pošto živimo u ne tako lakim vremenima, da je potrebno osnažiti porodicu, jer porodica, nažalost, kao institucija, sve više se gubi. Porodicu ne možemo i ne moramo osnažavati samo materijalnom podrškom, već i na mnoge druge načine. Upravo je ovo jedan od načina. Mi evo već u našoj školi drugu godinu za redom organizujemo zajedničko druženje i zajedničku aktivnost roditelja, dece i nastavnika, jer smatramo